Savjet bezbednosti Ujedinjenih nacija u Bosni i Hercegovini. Cvijanović napustila sjednicu tokom obraćanja Šmita. Šmit optužio rukovodstvo Srpske za secesiju. Identifikovan maloljetnik u Srpskoj zbog prijetnji na društvenim mrežama. Otac saslušan. Ministar Karan poručio, MUP djeluje preventivno. Savjet ministara ima sve uslove za donošenje odluke o gasnoj istočnoj interkonekciji, poručila Krišto. Do kraja godine integrisani granični prilaz na Rači, uskoro dva autoputa najavili Vesić i Čuprilović u Bijeljini. Vrijeme, sutra tokom dana oblačno i hladnije sa kišom i pljuskovima.